Hrvatska će se zalagati za politiku proširenja, tu je naravno i Bosna i Hercegovina. To je jedna od poruka koje su se mogle čuti prilikom predstavljanja prioriteta šestomjesečnog predsjedavanja Hrvatske Savjetom Evropske unije. Kako je rekao ambasador Hrvatske u Bosni i Hercegovini Ivan Sambolić, vjeruje da će se Bosna i Hercegovina potruditi, odnosno da će BH vlasti raditi u narednih 6 mjeseci na prioritetima koji se tiču evropskog puta Bosne i Hercegovine. Kako je rekao šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Johan Sattler, dobro je to što se u fokusu hrvatskog predsjedavanja nalazi upravo Bosna i Hercegovina, odnosno Zapadni Balkan. S tim u vezi biće održan i samit u Zagrebu 5. i 6. maja, kada će biti i predstavljen paket proširenja. U fokusu rada delegacije Evropske unije u narednom periodu biće također 4 prioriteta. To su izmjene u radu VSTV-a, jačanje ekonomskih kapaciteta, kvalitet vazduha, a posebno izborni zakon. Kako protiče put Bosne i Hercegovine i šta je Bosna i Hercegovina uradila u proteklom periodu na evropskom putu, pitamo našeg gosta. Sa nama je direktor delegacije, odnosno direkcije za evropske integracije Bosne i Hercegovine, Edin Dilberović. Gospodine Dilberović, koliko smo uradili na evropskom putu? Da vam kažem, ono što, kad govorimo od mišljenja koje je dobila Bosna i Hercegovina za potencijalno članstvo, odnosno kad govorimo o onome što je uslijedilo nakon toga, Bosna i Hercegovina, odnosno sve institucije, svi nivoji vlasti u Bosni i Hercegovini donijeli su jedan jedinstven akcioni plan u okviru dodatnog dijela mišljenja koji se odnosi na analitički izvještaj, odnosno 115 mjera koje od nas zahtjeva Evropska komisija da ih ispunimo. U okviru tog plana je vrlo jasno definisano na koji način i kada će se te mjere ispuniti. Govorimo o kratkom roku. Kratak rok je u dobroj mjeri vezan i za ovo što je i danas rečeno na ovoj pres konferenciji, a to je summit koji će se održati u Zagrebu najvjerovatnije u maju, kada bi se trebalo i raspravljati o paketu proširenja, odnosno o budućnosti proširenja na zemlje Zapadnog Balkana, među kojima je naravno i Bosna i Hercegovina, i potencijalno, kako je Hrvatska stavila u jedan od svojih prioriteta, potencijalno razmatranje pitanja da Bosna i Hercegovina dobije kandidatski status. Koliko ste optimisti da će se nešto dogoditi do 5. i 6. maja kada će se održati samit u Zagrebu? Pa ja jesam optimista iz razloga što vjerujem da će od ovih 14 prioriteta, ključnih prioriteta koji su stavljeni u mišljenje Evropske komisije, Vijeće ministara trenutno i svi nivoji vlasti u Bosni i Hercegovini u dobroj mjeri ispuniti dijelom neke od tih 14 prioriteta, što je u svakom slučaju dobra podloga, dobar temelj za aktivnosti koje slijede u maju, odnosno za pozitivne vijesti kada je Bosna i Hercegovina i evropske integracije u pitanju. Imamo li već neke efekte novog saziva ministara? Pa da vam kažem, novo vijeće ministara, novi predsjedavajući vijeće ministara u svoje prioritete su na vodeće mjesto uz naravno ekonomske i socijalne reforme, to ono što naše građane i najviše zanima, stavili evropske integracije koje su opet uz ekonomske reforme neraskidivi dio. Tako da ja jesam pozitivan u kontekstu i novoga vijeća ministara, jer je priča evropskih integracija, priča evropske EU perspektive Bosne i Hercegovine visoko na agendi vijeća ministara. Gospodine Dilberović, hvala vam puno za razgovor. Hvala i vama. Ja ću samo na kraju podsjetiti da je Hrvatska predsjedavanje Savjetom Evropske unije preuzela 1. januara ove godine i to će trajati sve do 30. juna, kada će kormilo Evropske unije preuzeti Njemačka.